Svetoga arhijereja našeg Arsenija, i nosjačeg osjanja Dorisija, Gospodevi Bogu našemu, za zdravije roda srpskago i vsego roda pravoslavnago, i ovsijek i za Isusa Hrista sa svima vama. Pomenuši sve svete opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo. Za prinesene i osvećene časne darove Gospodu se pomolimo. Da čovekoljubivi Bog naš primivši u svoj sveti nadnebeski umni žrtvenik, kao miris mira duhovnog ispošlje nam za to božansku blagodat i dar Svetoga Duha, pomolimo se. Izbavio svake nevolje, gnjev, opasnost i tegobe, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Izmolivši jedinstvo vere i zajednicu Svetoga Duha, sami sebe i jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo.
pristupite. Bože, narod Tvoj, blagoslovi nasleđe Tvoje. Daj nam, son ljudi.
Angelske, svete, prečiste, besmrtne, nebeske i životvorne, strašne Hristove tajne, stojeći smerno, dostojno da blagodarimo Gospodu. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Molivši sam dan savršen, svet miran i bezgrešan, sami sebe i jedni druge, i sam život svoj Hristu Bogu predajmo. Spasi narodu Tvoj, blagoslovi nasljeđe Tvoje, čuvaj po noću crkve Tvoje, posveti one koji ljube krasotu doma Tvoga, Ti proslej božanskom silom Tvojom, i ne ostavi nas koji su Tebe nadamo, dari mir svetu Tome, crkvama Tvojim, sveštenicima i svemu narodu Tvome, svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od ozgoje, silazi od Tebe, Oca svetosti, Tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Od božanskoga duha voljom Otca, zažela si da semeno Sina Božije, koji je od Otca bez matere prevekova, i od Tebe je nas radi bez Otca. Njega si telesno rodila i majkom kao mlade sahranila, zato ne prestaj njega moliti, da nas i sam svet izbavi od svih grehova. Gospodu nešto molimo. Gospode, Ti si sve reči svoje savrši, naredio zemlji da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu. Ti si učinio da su 3 mladići Danilo hranjeni semenjem u Vavilonu, bili svetlih lica da onih odnjegovanih u raskoši. Ti sam se, blagi care, blagoslovi semenova sa raznim plodovima i osveti one koji budu jeli od njih, jer sluge Tvoje prinesuša u slavu Tvoju i u čast presvete Vladičice naše Bogorodice i prisnu Djeve Marije, spomen oni koji preminuše u blagočestivoj veri, i ispuni blagi sve spasonosne molbe onima koji lepo spremiš ovaj spomen vrše, i daj im da se naslađuju večnih dobara Tvojih, molitvama prečiste Vladičice naše Bogorodice i prisnu Djeve Marije, čiji spomen vršimo i svi sveti Tvoji, jer Ti blagoslovljaš i osvećuješ sveta Bože naš, i Tebi slavu uznosimo bespočetnom Otcu s jedinorodnim Tvojim Sinom, i presvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, jer si svet, svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Gospode Bože naš, ovo Ti prinosimo slavu i čast, presvete Vladičice naše Bogorodice i prisne Djeve Marije, njenim molitvama primi se milosrdni žrtvu ovu,
svoj naš nebesni žrtvenik. Святі мучениці, женоми episkopa našega Semija i za svu Hristu braću našu. Ja se molimo za bratstvo ovoga svetoga hrama, za domaćine današnje slave, rabe Božije Žarka, Marije, Petra i Jovana i Ane i za rabe Božidara i Jagode, za sve parohijane ovoga svetoga hrama, za milost, život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Svi milostivi čovjeku ljubi Bog i Tebe slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u veku i u veku vekova. Amen.
Hriste Bože, nada naša, slava Tebi. Vaskrsli iz mrtvih, Hristos, istiniti Bog naš, molitva prečiste svoje matere, sveti slavnih i svekolnih apostola, svetog oca našeg Jovana, arhijepiskopa Carigradskoga Zlatoustoga, svetog je pravednog Jovana Vladimira, prvog kralja srpskog, svete mučenice Tatijane, sveti srpski prosvetitelja i učitelja Simeona Mirotočivoga, svetitelja Save, Arsenija, Maksima, Vasilija Ostroškog i Petra Cetinskog, sveti beogradskih mučenika Ermila i Stratonika, igumana Pajsija, đakona Vakuma, svetih i pravednih bogoroditelja Joakima i Jane i svi svetih, da nas pomili i spasi kao blagi čovekoljubiv. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Vaše preosveštenstvo, želeo bih da vas pozdravim u ime svoje, bratstva, uprave ovog našeg svetoga hrama, kao i svih vernika, parohijana ove naše male zajednice. Želeo bih da vam se zahvalim, da vam želim svako dobro od Gospoda. Učinili ste ovaj naš dan izuzetno radosnim, jer ste to služili sa nama i uznali vaše svete molitve Gospodu našem, Isusu Hristu, Tvorcu našem i presvetoj Majci, oko čijeg imena smo se danas i okupili u našem svetom hramu. Još jednom želeo bih da se zahvalim i porodici Ristić, čijim darom naš hram ima ovu svetu ikonu, kao i svima vama koji ste svakoga dana u toku vaskršnjeg posta ostavljali svoje priloge i tako učestvovali u pravljenju pokova za našu presvetu Majku Bogorodicu. Želim da pozdravim i sve vernike, vernu braću našu koji su sa nama išla na putovanje po svetinjima Svete Gore kako bismo i osvetili našu svetu ikonu. U ime današnjeg praznika Prosvjetni Vladiko, želi smo da vam poklonimo kopiju ikone presvete Majke Bogorodice, da imate dar povodom današnjeg praznika. Još jednom zahvaljujem vam se na svemu. Draga braći i sestre, velika mi je radost danas što sam ovdje sa vama. Blagodarim brati ovoga svetoga hrama koji je uručio poklon ikonu presvete Bogorodice